Ćao, ja sam Isidora. Zara, Milica, Doroteja, Tara, Jelena. I mi smo Mama Vogue zvijezdice. Pozivamo vas da dođete na naš koncert Mama Vogue zvijezdice pjevaju. I da s nama dočekate novu godinu. Na Trgu Krajine 31. decembra. U 11 časova prije podne. Dođite da se družimo. I da veseli i raspjevani uđemo u novu godinu. Evo je! Kakva je ovo tišina? Šta ste sad si mislili? Ništa, samo snimamo video najavu za koncert. Da ponovimo. Dođite nam na trg 31. decembra u 11 časova na trg... Ljudi, pogotovo je baterija. 31. decembar, trg Krajine, 11 časova MVZP. Vidimo se!